U nastavku dnevnika razgovaramo sa autorom teksta, novinarom žurnala Avdom Avdićem. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer. Evo, kolega Avdiću, brojne su reakcije na tekst već juče zabilježene i u našoj zemlji i u Hrvatskoj. Kako ih vi vidite? Dobro, ja ne bih da komentarišem reakcije bilo koje iz vaše zemlje i iz Hrvatske. Potpuno je logično da će se hrvatski zvaničnici, odnosno Hrvatska obavještajna služba, braniti od ovih optužbi, ali nažalost činjenice njima ne idu u prilog. A činjenice govori da su njihove službe tokom 2018. godine pokušali da vrbuju najmanje jednog pripadnika selefijskog pokreta za prebacivanje oružja sa područja Doboja na područje Zenice, odnosno u mezđid Stranjani. I to posljednje vrbovanje, taj posljednji sastanak desio se nekad pred prvomajske praznike na području mjesta Krapina u Republici Hrvatskoj, a naravno bilo je djelovanja od strane konzula Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini, gospodina Ivana Bandića, koji je djelovao na području Kalesije, gdje je također pokušao da vrbuje određene pripadnike selefijskog pokreta da učine ono što su njegove kolege tražile na području Hrvatske. Vi ste još jučer kazali da ste 100% sigurni u ove tvrdnje, da ih ne biste iznijeli, da niste i više nego 100% sigurni, i najavili ste da ćete detalje objaviti u narednim danima. Naravno, mi ćemo detalje objavljivati u narednim danima, ali sam ministar sigurnosti je potvrdio naše navode da Bosansko-Hercegovačke sigurnosne agencije raspolažu ovim podacima. Nijedna zvanična agencija Bosne i Hercegovine nije demantirala ovo. Naravno, jedino demantije imamo od strane zvaničnika Republike Hrvatske. I to je potpuno razumljivo. Oni moraju da se brani u ovom slučaju, ali logično je da će se braniti oni ljudi u ovom slučaju gdje to možda običnim ljudima, znači za široke narodne mase, izgleda možda mutno, ali to su ljudi koji osporavaju čak i presude međunarodnih sudova, od Haga do ovih koji su presuđivali za neke druge slučajeve. Znači, navikli smo u suštini da stavovi zvaničnog Zagreba ili stavovi zvaničnika Republike Hrvatske budu takvi da oni negiraju sve od presuda pa nadalje do svih drugih dokaza koji se objavljuju, a koji ne idu njima u prilog. SOA juče ekspresno reagovala, naša OSA se nije oglašavala. Kako možda to govori, šutnja naše obavještajne agencije možda to govori. Ja ne znam šta je sve radila OSA i šta radi u ovom trenutku, to je naravno obavještajna agencija ove zemlje, oni trebaju da se bavio nekim poslovima, između ostalih i ovim. Znači, sprečavanje prodora obavještajnog u Bosnu i Hercegovinu. Ali ako uzmemo sad protekli period, šta se sve dešavalo, vidjet ćete recimo da je na sastanku u Sarajevu, kada su bili čelnici SOA-e zajedno sa čelnicima obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine, izdato zajedničko saopćenje nakon tog sastanka, i u kojem je navedeno da je došlo do zloupotreba izvještaja SOA-e po pitanju radikalizma u Bosni i Hercegovini. A znate ko je zloupotrijebio? Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović u svom intervju datom Hrvatskoj informativno-novinskoj agenciji HINA 2. septembra 2017. godine, kada je ustvrdila da u Bosni i Hercegovini imate 10.000 pripadnika selefijskog pokreta, inače bliskih terorističkim grupacijama. To je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Nektić svojevremeno demantirao. On je juče potvrdio pisanja žurnala. Danas je saslušan u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo je ekspresno formiralo predmet u ovom slučaju. Kako to komentarišete? Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je sada ekspresno formiralo predmet, a jasno mi je zašto. Svi akteri ove afere su u srodstvu sa glavnom državnom tužiteljicom Gordanom Tadić. Mislim na Miju Krešića, zamjenika ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, mislim na Matu Đakovića, novina Radio Televizije Republike Srpske, koji koristi službena vozila konzulata Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini, iako nije diplomata, koristio je auto sa diplomatskim tablicama, zašto postoji fotografije kao materijalni dokazi. Ali, znači, motiv tužilaštva Bosne i Hercegovine nije razotkrivanje istine u ovom slučaju, već je motiv zataškavanje. Čime to potkrepljujete, kolega Avdić? Gledajte, u sumnju u nepristrasnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Evo, ako imamo sad dvije situacije. Kada je gospodin Mijo Krešić 2015. godine izašao, znači u svojstvu zamjenika ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, izašao i kazao da u Bosni i Hercegovini postoje teroristički kampovi. Je li vam poznato da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo ikakav spis? Naravno da nije, jer nije ni formiralo. Kada je Milorad Dodik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, a tad u svojstvu predsjednika Republike Srpske, kazao u oktobru prošle godine da ima informaciju da je došlo 40 obavještajaca iz Velike Britanije koji su došli da rade na rasturanju Republike Srpske, da li je tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo ikakav spis? Nije. Znači, svaki put
kada su možda, kada izjave daju ljudi bliski Hrvatskoj demokratskoj zajednici, odnosno gospodinu Draganu Čoviću i gospodin Dodik, onda tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne formira ekspresno predmete. Već onda, kada su ti ljudi ugroženi, znači nečijim radom, operativnim, novinarskim, istraživačim ili nebitno, kada su ugroženi ljudi bliski Gordani Tadić ili nekim osobama iz tužilaštva Bosne i Hercegovine, onda imate ekspresnu reakciju tužilaštva koji pokušava da zataška sve ove afere. Možemo se vratiti, znači ovim slučajem... Jesu li vas kontaktirali iz tužilaštva? Ne, tužilaštva Bosne i Hercegovine mene nisu kontaktirali ni za slučaj diploma, ni za slučaj ovaj, ni za slučaj kladionice. A imate sad kontinuitet. Slučaj diplome, kad smo mi objavili, recimo, nedavno, gdje je tužilaštvo Bosne i Hercegovine odbacilo prijave SIPE, znači ni naše prijave, pa mi smo na osnovu tih dokumenata dokumentovali da u suštini postoji krivično djelo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine počelo da saslušava novinare tražeći izvore informacija, a ne tražeći odgovorne krivice koje prodaje diplome. I tim predmetom je zadužen tužilac Ole Čavka. Vrlo interesantno, isto ovim predmetom, posljednjim, znači gdje je saslušan ministar Mektić jutros ekspresno, opet je zadužen isti tužilac Ole Čavka, koji je disciplinski kažnjavan i čovjek koji je kažnjavan zbog krivotvorenja i falsifikovanja dokaza. Ovdje ćemo završiti. Hvala lijepo što ste bili naš gost večeras, kolega Avdić. Hvala.